Jedan od najvećih investicionih zahvata u Šidskoj opštini u narednoj godini bit će rekonstrukcija mostova na rekama Bosut i Studva u Moroviću. Za te namene iz opštinskog budžeta bit će izdvojena značajna sredstva. Što se tiče projektne dokumentacije, mi smo pristupili tom problemu od početka 2011. pa praktično 2013. izvinjavam se, godine 14. da bi u 2015. se već opredeljivali za njihovu sanaciju. Urađen je elaborat o oštećenosti mostova koji je radio Mašinski fakultet u Novom Sadu i takođe je urađen idejni projekat za sanaciju tih mostova. Oni datiraju iz 1903. i 5. godine i praktično nisu predviđeni za saobraćaj koji se odvija u ovo sadašnje vreme. Inače, Morović je mesto u kojem se na rekama Bosut i Studva nalaze pet mostova, a okružen je čuvenim bosutskim šumama i u blizini glavnih saobraćajnica u našoj zemlji, tako da predstavlja jednu od najpoznatijih turističkih destinacija u Šidskoj opštini.